Predsjednika Skupštine sutra će razmatrati prijedlog zakona o izboru odbornika i poslanika koji ranije nije dobio dvotrećinsku većinu u parlamentu, javlja Mina. Podsjećamo, Demokratska partija socijalista uslovljava usvajanje izbornog zakona prihvatanjem amandmana Bošnjačke stranke u afirmativnoj akciji na lokalnom nivou. Analitičari kažu za to su dva razloga. Jedna mogućnost je da spriječa diskriminaciju manjinskih naroda. S druge strane, kako kažu, DPS smatra da su manjinske stranke rezervoar glasova koji garantuje usvajanje apsolutne većine u parlamentu. Kolegijum predsjednika Skupštine sutra bi trebalo da razmatra prijedlog zakona o izboru odbornika i poslanika koji isprva nije dobio podršku u parlamentu. Zakonu su se usprotivile manjinske stranke, ali i DPS. Iz najjače partije su poručili da su spremni da podrže zakon ukoliko parlament prihvati amandman Bošnjaka o afirmativnoj akciji na lokalnom nivou. A princip afirmativne akcije, kako objašnjava Srđan Vukadinović, znači izuzeće od jednakosti. To znači olakšanje nekim manjinskim grupacijama da prođu neki prirodni prag, da prođu neki prag izbornog cenzusa. Ako je to znači konkretno, ako konkretizujemo ili stvari svedemo na lokalni nivo, ako je izborni cenzus u Crnoj Gori 3% za sve stranke, znači da im moraju oko 10.000 glasova ili 9.5 koliko imate, koliko to iznosi, lako je prema broju glasača to izračunati, onda za neke grupacije manjinske je to mnogo manje. U CEMI-u smatraju da ipak treba razdvojiti zakone na lokalnom od zakona na nacionalnom nivou, jer se postavlja pitanje na koliko opština se takva odredba odnosi. Meni se čini da je ovo ipak jednog prilično ograničavajućeg efekta i postavlja se pitanje da li je u ovom trenutku on ipak adekvatan. To već govorimo o promjeni izbornog sistema, a kad govorimo o promjeni izbornog sistema, mislim da sve te stvari treba odložiti za kasnije, odnosno omogućiti prije svega da ljudi možemo u jednom otvorenom procesu sagledavati koje bi bile posljedice malo šire promjene izbornog sistema u odnosu na ono što se danas predlaže. A dva su moguće razloga zbog kojih DPS podršku izbornom zakonu uslovljava prolazom afirmativne akcije, kažu Vukadinović i Vujović. Hoće DPS da bude taj stožar koji uvezuje sve te manjine u tom političkom smislu kao neko koji je dio vlasti. A s druge strane, vjerovatno će trebati to u sve ovo što se dogodilo da nadopunjava taj broj mandata u raznim parlamentima lokalnim ili već sutra u državnom ako dođe do izbora na državnom nivou. DPS je uvijek smatrao da među biračima oko manjinskih naroda postoji jedan dobar rezervar koji može garantovati postizanje apsolutne većine u parlamentu. Podsjećamo, predstavnici manjina tražili su usvajanje amandmana kojim se na lokalnom nivou predviđa afirmativna akcija za narode koji čine manje od 5% stanovništva. Prema tom modelu, ukoliko ni jedna partija neke manjine ne pređe cenzus, zbrajaju se svi glasovi kako bi se dobio jedan mandat za najjaču od njih. Nikšićki biznismen Veselin Pejović koji je